Dodik je podsjetio da je Savjet ministara Bosne i Hercegovine potpisao pismo namjere sa MMF-om kojim je predviđeno usvajanje izmjene i dopuna zakona o akcizama. Ukoliko Šarović pokušava da pobjegne od toga što je ranije potpisao, kaže Dodik, onda ne smije da govori o tome da će poljoprivrednici navodno imati dodatne namete jer do toga neće doći. Neće imati dodatne namete. Mi u ovom trenutku Republika Srpska za potrebe poljoprivrede subvencionira 50 feninga za po svakoj litri za potrebe poljoprivredne proizvodnje naftnih derivata. U ovom slučaju povećanja Republika Srpska će subvencionirati 75 feninga za tu naftu. Dakle, opterećenje za poljoprivrednike biće nula. I zašto je Šarović sada pokušao da pobjegne ili da nađe utočište na toj strani? Nek izviruje svoje obaveze. SNSD nema namjeru da krpi propalu priču koja je izbušena nerealnim obećanjima datim na nivou Bosne i Hercegovine i ljudima koji su imali primarnu potrebu da zasjednu i učine neku vrstu osvete Republici Srpskoj, rekao je Dodik. SNSD nema namjeru da kalkuliše na tom pitanju. Dakle, ono što je politika SNSD, veoma jasno. Dakle, mi imamo ovdje našu institucionalnu odgovornost i ono što je preuzeto od strane obaveza Republika Srpska kroz reformsku agendu je potpuno ispunila i to više nije ni sporno ni kod ni MMF-a, ni Svjetske banke, ni Evropske komisije i bilo koga drugog. Podsjetio je da je Republika Srpska imala najviše primjedbi na reformsku agendu, koju je u značajnoj mjeri promijenila dok su neki jurili da u njoj budu od samog početka, a sada pokušavaju da izbjegnu svoje obaveze. Potreba da funkcionišu zajedničke institucije odnose se upravo na tako nešto. Naša zainteresovanost je njihova odgovornost, rekao je Dodik. Poručio je da su svi obavezni da ispunjavaju preuzete obaveze zajedničkom izjavom o opredeljenosti BiH za Evropsku uniju, koja je veoma jasna i data pred autoritetima koji nesumnjivo treba da obavežu. Da je pojavila se sama izjava. Mi smo sporili mogućnost da Mladen Ivanić to radi. To znate, to znamo svi. Mi smo sjeli, razgovarali, popravili tu izjavu, doveli u poziciju da ima svak svoje odgovornosti u skladu s Ustavom i to je bio dio našeg uslova da učestvujemo tako nešto. Dodik je podsjetio da je Srpska ispunila svoje obaveze, da je imala nemile scene kada je donošen zakon o radu te probleme oko mnogih drugih pitanja koja su rađena u posljednje vrijeme, kao što je sada pitanje isplata naknada mimo plate. Republika Srpska izvršava svoje obaveze, naglasio je Dodik na kraju.